Pre tačno godinu dana formirana je ugovorno-okružna privredna komora Pirot. U danu kada se slavi godišnjica, obeležava se i veliki jubilej, 175 godina od prvog privrednog udruživanja u našem gradu. Sad kažemo slavimo prvu godišnjicu ugovorne okružne privredne komore Pirot, a u Pirotskom okrugu već pre 175 godina je postojao Esnaf Terzijski i mi eto na neki način slavimo i 175 godina privrednog udruženja. Reći neko prva godina pa odmah 175, tako da mislim, šalim se, ali u svakom slučaju pokazat ćemo da na ovom prostoru su se privrednici udruživali skoro dva veka i da su na taj način bili jači, da su imali svoju kuću, da su imali zajednički stav prema mnogim pitanjima koje se tiču njihovog poslovanja. To smo mi uradili u poslednjih godinu dana ovde, napravili smo dosta različitih skupova. Već u prvi godinu dana postojanja ugovorno-okružna privredna komora Pirot opravdala je svoje postojanje. Suština je da se privrednici okupe, da imaju zajednički cilj, da ga zajednički ostvare, a s druge strane za nas je dosta važno da se privuku investitori. Mi smo potpisali za godinu dana oko 10 različitih međunarodnih ugovora saradnji sa različitim komorama i udruženjima preduzetnika i onima koji predstavljaju poslodavce iz 10 zemalja. Tako da to je još jedan element da možemo da predstavimo naše pogodnosti i u tim privrednim komorama koje nisu u zemlji, gde ćemo sa zajedničkom saradnjom informisati one kakve su pogodnosti za rad u Pirotu. Ugovorno-okružna privredna komora Pirot obeležava danas i svoju slavu, Svetog Tomu, a kompletna proslava zaokružena je svečanom akademijom u Domu kulture.